Fondacija Kulturno nasljeđe bez granica organizirala je trodnevnu interaktivnu radionicu u Stocu pod nazivom Razvoj kulturnog turizma i informacijske tehnologije. Ovo je druga u nizu radionica o savremenim konceptima prezentacije kulturnog nasljeđa za osobe zaposlene u turizmu, a koje su organizovane tokom 2013. godine u okviru projekta Mostovi budućnosti, očuvanje, nauka, tehnologija i obrazovanje u Stocu. Sudionici radionice bili su turistički vodiči, zaposlenici u turističkim agencijama, studenti turizma i srodnih disciplina iz cijele Bosne i Hercegovine. Tema mog master rada usko je povezana sa nazvom radionice Kulturni turizam Bosne i Hercegovine. Od radionice očekujem dobro druženje, sticanje novih vještina i znanja iz oblasti tehnologije, kulturnog nasljeđa i kulturnog turizma. Tokom radionice predstavljena je nova aplikacija za smartfon i tablete, Stolac Kulturna ruta, koja korisnicima donosi 3D modele, historijske fotografije, opise grada Stoca, kao i 3 pješačke rute. Cilj projekta Mostovi budućnosti, očuvanje, nauka, tehnologija i obrazovanje u Stocu je razvoj smartphone aplikacije koja će služiti kao vodič kroz kulturno-historijske rute Stoca i na taj način poslužiti kao alat za integraciju Stoca u kulturni turizam. Zaista je bilo zadovoljstvo upoređivati ovaj model koji je razvijen u Stocu sa kontekstima drugih gradova u Bosni i Hercegovini i zajedno sa našim učesnicima maštati, planirati, operativno gledati mogućnosti koje su nam na raspolaganju da ovaj model koristimo i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine. Razvoj kulturnog turizma i očuvanje kulturne baštine grada Stoca u određenoj mjeri zavise od interpretacije objekata i njihove upotrebe za savremene potrebe. Konkretno na ovoj radionici sam došla da bi se mjesto poput Stoca i kulturno-historijsko nasljeđe ne bi zaboravilo, da bi se što više turistički valoriziralo i što više bilo aktivnije, a ne da se propada i da ide u zaborav. Projekat financira delegacija Evropske unije u Sarajevu pod programom Pilot šema za očuvanje i obnovu kulturnog nasljeđa u konfliktnim područjima. Važno je napomenuti da je Stolac prvi grad u našoj zemlji koji ima ovakvu vrstu turističkog vodiča kroz svoje uzbudljive historijske znamenitosti.